Osnovna škola Dragiša Luković Španac 10. put je bila domaćin okružnog takmičenja iz istorije. 70 učenika od 5. do 8. razreda osnovnih škola u Šumadiji borilo se za prolazak u dalji rang ili što bolji plasman. Naša škola je već stekla sasvim veliku praksu u toj organizaciji. Kolegi iz naše škole učestvuju u toj pripremi, tako da se zahvaljujemo i njima. Zahvaljujemo se nastavnicima koji su došli i pomažu u dežurstvu, u pregledanju testova. I naravno da bi sve to danas proteklo u najboljem redu, tu se sa nama danas nalazi prosvetni savjetnik Mila Todorović. U školi Dragiša Luković Španac ističu da je poslednjih godina manji broj učenika koji učestvuje na takmičenju iz istorije. Razlozi su, kaže, manji broj upisanih učenika iz generacije u generaciju, ali očigledno i nedostatak motivacije. Čini se da je svake godine broj zainteresovanih učenika za učešće na takmičenjima sve manji, na našu žalost. Tako da morat ćemo malo da se pozabavimo, da vidimo o čemu se radi, gde je zapravo taj problem. U svakom slučaju učenici vole istoriju, možda negde ta motivacija malo ponegde nedostaje, da li to potiče od nas ili od njih, ali trudimo se da, mada se broj učenika u školama smanjuje, pa je onda i odabir učenika za sva ova takmičenja koja postoje ipak teže pronaći ih. Najbolje plasirani učenici 7. i 8. razreda osnovnih škola u Šumadiji učestvovaće na republičkom takmičenju iz istorije koje će ove godine najverovatije biti održano u Ivanjici za mesec dana.